بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Osim nas imena Allaha tebareke ve teala, donosimo salavat i selam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. U nastavku poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje izobilje bogatstva. Znači, mnogo bogatstva. Imam Buharija bilježi od Ebu Hurejre, da je rekao Allaho poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nastupiti sudnji dan, neće se dogoditi, sve dok ne bude bilo kod vas mnogo hajrata, mnogo bogatstva, mnogo izobilja, tako? A bogataše zaokupi, problemi ga zaokupi. Zašto, kaže? Ne zna kome će udjeliti sadaku. Ne zna kome će udjeliti zekat. Pozvat će čovjeka kome smatra treba dati zekat, pa kaže da ti dam nešto ono što ima od zlata i metka, pa će on njemu kazati ja nemam potrebe za ti. Ja nemam potrebe za ti. Glavno je da danas stanete na vaš jaršiju i da samo kažete ko će 10 eura, a? Ono daje, 100 eura. Zamislite da kažete ko će milion. I da kažu ljudi, hvala, brate, živio, ženio se. Ne treba. Ne treba. Zašto ne treba? Zato ne stoji neka fora, nego zato što mu ne treba, zato što i on vjerovatno ne zna šta će sa svojim. Ne zna šta će sa svojim. U drugom hadisu kod muslima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doći će vrijeme kada će čovjek ići sa svojim zlatom. Jer on ga kome je dao, je li tako? I neće naći nikova kome će biti potreban. Neće nikova naći kome će to biti potrebno. Guri se. A? Bilo da je pravo zlato u nakitu, bilo su ne cigle, bilo da je to novčanice, bilo da je to imetak, da je to auto, da je to. A? Da je to bilo šta, neće naći kada nikova kome će to biti potrebno. Je li tako? Buharija također bilježi hadis od Adja ibn Hatima, da je sjedio kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa je došao jedan čovjek i požalio se na jednu stvar, nakon toga došao je drugi čovjek, požalio se na probleme u putu, kaže, jer mi putujemo iz Šama, on iz Iraka, on iz Jemena, ima bande, ima lopova, napadaju nas, otimaju nas, šta da radimo, jeli kako da radimo. Poslanik sam, kaže Hatimu, vidiš ti što ovaj čovjek kaže. Kaže, a ti ćeš vidjeti vrijeme kada će žena moći iz Hire, znači iz Iraka, da dođe na Kjavu, ne boji se nikoga osim svoga gospodara. Kaže, vidjet ćeš kisrini metak i riznice u vašim rukama, tvorče se njegove riznice, jeli? Pa kaže, na i bogatstvo, kaže, jeli? Doće vrijeme, će biti bogatstvo, neće se imati kome dati. Kaže Adi ibn Hatim, ja sam doživio kada je bio oslobođen, jeli, Irak osvojen, i kada je mogla žena sama da uzme hadevu i da dođe na hađ, na umru Meku, ne bojit se nikom osim Allaha, Allaha dželešanu. I onda isma govore se da čovjek možda putuje, da se ne boji osim vuka za svoje ovce i tako dalje. Kada je doživio se također, kada je osvojena Perzija, jel, kada su otvorene riznice, Kisri, čilime koje mi danas imamo, koje se prodala, skoro vidjeli smo Skenderije vila, jel tako? Vidjeli ste pozamašne cijene, oni tepiha perzijski, jel tako? Po 50-100 hiljada maraka.
neka fina vuna, neka posebna svila i tako dalje. Zamisli da su te vlakna unutra, da je to od zlata. Koliko bi to vrijedilo? Znači, tepisi kod Kisre, jastuci ovi, store, zastori, što ja znam, sve je to bilo od zlata i dragog kamenja. I kaže ovo, i kaže, nadam se da će Allah Dželešanuhu također, kaže, još nisam živio kada će se dijeliti metak necima kome dati. Ja tako, međutim, kaže za vrijeme halife, kojeg Amara ibn Abdulaziza, tako, koje godine on vladao? A? Vladao je dvije godine. 101. i 103. 101. i 103. I od 99. je 101. A? Bliže je. Od 99. je do 101. Za dvije godine. Ono što smo malo prije govorili. Talal su vodali po... Onaj... U to vrijeme radio, televizija i tako dalje, bili talali. Idu kroz malo lupo i guba da je narod primijeti i viću. Halifa je rekao ovako, vijest je onako, sutra je Ramazan, sutra je Bajram i tako dalje. Obavještavao ljude. I stane na čaršiju, viće kome treba para. Ima li momak da se treba žena, da mu treba mehr, mehr velik, 20.000 ne treba. Ima li neko dugova da mu vratim dugove? Nema. Ima li udovica da nisu oskrbljene? Ima li jetima da im treba da imaju za godinu dvije, tri? Nema. Niko odao s po selima i po zabitima, oni ne bili našli koga da daju. Ostaje, punila se državna kasa, betul mala se punio, nisam imala kome da daju imetak. Jel' tako? Također kažu da će se desiti za vrijeme Isa alejhiselam i Mehdija. Da će u to vrijeme desiti, jel' tako, da će imati mnogo imetka, da ljudi neće znati šta će sa tim. Jer zemlja će, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, izbaciti svoje terete, svoje bogatstva u džigerce, jel tako? Toliko će biti zlata, da se neće znati, pa će doći ubica na mjesto, reći ovdje sam ubio toga i toga. Doći onaj što raskida rodbinske veze, kaže ja sam na ovom mjestu raskinuo rodbinske veze. Doći lopov, reći mene na ovom mjestu osjećena ruka i tako dalje. Toliko će bogatstva, znači sve to zbog bogatstva koje će zemlja izbaciti, ljudi će to šutati nogama, neće to više imati vrijednosti ko što danas ima i neće ljudi biti potrebni ko što danas imaju potrebi. E sad, da li će biti mnogo bogatstva, malo će biti vjerojatno tu ratova, a možda ljudima neće biti, ima nema spominje da će doći vrijeme da ljudima neće biti interesantno to bogatstvo. Jedva preživljavaš, nema šta jest, pa sa čovjekom koji nije šta jezno ponudiš kilo brašna, kilo zlata, vjerovatno je izabrao. Znači nije mu zanimljivo. Nije mu zanimljivo da ima bogatstvo, nego mu zanimljivo da ima šta da jedi. Jer nemaš kome ponuditi, to ljudima nije interesantno. Ali što najbolje zna. Međutim, sve upućuje, jel tako? Desilo je se za vrijeme Omar ibn Lazida, također će se vjerovatno desiti kasnije, kada daš nam danas svoj beričat, onaj blagoslov kad spusti na zemlju, kako se spominje da će od jedne naranđe moći se odnaest 10 ljudi, od jedne jabuke 10 ljudi, od jedne banane 10 ljudi, groz jedan veliki 20-30 ljudi od grožja će moći naesti. Znači toliko će biti bogatstvo, toliko će vas dati hajra na zemlji, da nećeš kad ti nekom ti da ponudiš svoj zekat, sad ako je dio to nikome neće biti potrebno. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste mnoštvo čuvara reda i saučesnika nepravednih. Mnoštvo čuvara reda i oni koji su saučesnici sa nepravednima. Imam Ahmed bilježi u Debu Umami da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: presudnji dan pred kraj ummeta pojavit će se ljudi koji će imati bičeve, osvanjivat će, Allah je ljut na njih, a omrknjavat će, Allah je srdit na njih. Hadis kod Taberanija kaže, presudnji dan pojavit će se policija koja će osvanjivati u Allahovoj sržbi i omrknjivati u Allahovoj sržbi. Čuvajte se da ne budete njihovo društvo. Čuvajte se da ne budete njihovo društvo. Ima li toga danas? Fali li toga danas?
Ne fali. Ne fali. Ne, poslanik sutra nam kaže, neće osjeti miri dženeta, spominje žene, tako spominje ljude koji će imati nešto poput bića, misli se, jeli, oni koji će služiti zlim vladarima i udarati narod svojim, da li pendrecima, da li to malo duži šćapovi, da li kraći, tako nije bitno. Ali poslanik se upozorava da su to ljudi koji pomažu zlo, jel tako? Zašto da policija udara svoj narod? Jel tako? Zašto da se to događa? Ako to vladar traži od tebe, onda si ti saučesnik. I danas vidimo, jel tako, muslimani u... Ako hoćete, krenite od Mekke i Medine, preko Damaska, preko Egipta, preko naših država i pokrajina, tako policija uvijek zna da pređe granicu, da zloupotrebi ono što ima u svojim rukama, to je vlast. Jel tako, i da kažnjava, to ne da kažnjava, kažnjavanje je propisano, jel? Nego da čini zlo onima koji su pravedni, koji su mirni, koji nikom ne čini nikakvo zlo, pa da zaslužuju da budu kažnjeni. Hajde da kažemo da je neko bandit, neko prekršio, po zakonu, kakav tak je, lupam sada, evo, zakon koji je izmišljen, pasoš i lične karte, tako. Da odete sad u neku državu, nemate nikakvog pasoša. Znači, automatski ne možete boraviti na tom mjestu. Dobro, je li to ispravno ili nije ispravno šedijaski? E sada ti odješ u jednu državu i hoćeš da boraviš tamo, zbiljko da radiš, da nešto trguješ, da nešto živiš, ne znam, tako. Sviđa ti se ovo, ne sviđa mi se ono, mogu ja gdje, ja hoću da živim, tako. Ova tebi kaže, ne možemo onak. Hajmo. Ti malo se hrveš sa vlastima, tako, vi ne bi nam tebe šta zatvore, ima tamo centar, gdje se oni kaže, prvi let i letiš. Pa gdje, pa ne znam, negdje ne možeš nikako, negdje ostaješ godinama i tako dalje. Međutim, takvih zatvora ima na mnogim mjestima gdje oni uz roditelja zatvore djecu od jednu godinu, dvije, tri, pet i tako dalje, provedu godinama u zatvoru. Ono što je dijete krivo? Ajde da ti smatraš poslovno zakonu da je onaj, taj nekakav jaran ili ta žena krivi, pa eto ti možda kazniš zato što su prekršili tvoj zakon. Dobro, njegovo dijete od godinu dana, šta je ono krivo? I automatski činiš zlo podržavajući tako taj zakon koji je neko je tako izmislio i postavio. Pa da nas lično sačuva društva koji nije pokorno Allah subhanahu wa ta'ala. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste veliko ispijanje alkoholnih pića. Veliko ispijanje alkohola, jel tako, i alkoholnih pića. Imam Muslim bilježi od Enes radijallahu ta'ala da kaže od preznaka sumnje dana, pa spominje poslanik sa neke spremne, kaže, pa kaže i ispijanje opojnih pića. U drugom hadisu, mislim da smo ga možda spominjali ranije, kaže nekolicina iz mog, neki ljudi iz mog umeta će ohalavljivati alkohol. Nazivat će ga drugim imenima. S te strane, o tome kaže, nije alkohol, ovo je, ne znam, nešto drugo. Jel tako? Pa će s te strane ohalat alkohol. Nazivat će se na drugim, nazivat će kamat drugim imenom, nazivat će, ne znam, muziku. Različite stvari, jel tako, muziku drugim imenom. Potplatiš nekom i drugim, ovo je hedija, nije ovo, rišo i tako dalje. S te strane alkohol. S te strane alkohol ljudi su nazivali, ne znam, duhovno piće, upuštate malo, jel tako? Poznati Alim, poznati šejh Muhyiddin, znači onaj koji oživljava ovu vjeru, jel tako? Imamul Muttaqin, imamul Tekija, šejhul Ekber, najveći šejh, ha? Sultanul Arifin, ha? Imamul Muhaqqin, znači dobio je takve lakabe, takve prefikse i nazive i svojstva, ali tako, da su ga nazvali da je najveći imam, da je, ma, nema nikad ništa reći. Ko je Ibn? Ibn Arabi. Ibn Arabi, ali tako? Rođen u? Horsan. U? Horsan. Horasan. U Endelusu. Kufi. U Endelusu. Rođen u Endelusu. Koje godine?
Manje od 100 godina. Manje od 100 godina. 558. 558. hiljadske godine, to je u stvari 1164. godine, jel tako? Rođen je u... 556. Umro je 638. 1240. godine. Umro je u Damasku, umro je u Šamu, jel? Pa je on spominje šeha Hadisa, kada nije to poslanik, ako neko hoće od halal i alkohol i tako dalje, to s te prijetnje kada pita alkohol, međutim, alkohol je niče koji je, jel tako, treba čovjek malo da spopije se, aksirati se, opusti i tako dalje. Međutim, nije ovo ništa šta je uradio s druge strane. Kada je došlo mi poslanik sa usnu, napisao mi knjigu i kaže, evo ti, kako se on zvao? Mekanska. Ne, kako se on zvao ovaj čovjek, Ibn Arabi, kako mu ime? Muhyiddin, jel? Ja, Muhyiddin je naziv njegov, nadimak. Muhammed ibn Ali, tako, Muhammed ibn Ali ibn Arabi. Pa kaže, došao je poslanik usno i napisao mi knjigu Fusus al-Hikam i rekao, uzmi ovu knjigu, ona je uputa ljudima i predoći je ljudima da im, on će se povezati ovo. Šta se nalazi u toj knjizi? Kufr. Dobro, šta kufr? Jes kufr, ali? Šta? Nema je govorila, oni su pokušali neki da nađu sredinu između toga, da li je on nevjernik, da li je kufr, tako dalje, da li neki su pokušali to malo ublaže, nije to tako, jest ovako i tako dalje. Njegov tarikat, poznat tarikat, je li tako? Koji je malo tarikat? Tarikat Ekberije, zove tarikat Ekberije. Znači, reč Ekber, pošto je zove šejh Ekber, ona najveći šejh, imao je svoj tarikat, tarikat Ekberije, znači najveći tarikat. Najveći tarikat, je li tako? Kažu da je došao u toj knjizi, znači nije došao poslanik sa toj, njegova laž i toj, tako da nije. Sa kufrom, koji nikada nije, nikada niko istoriju spomenuo. Od Iblisa do sunnijeg dana, nema takvog kufra. Ali tako, govori vahdetu, vahdetu, šta je vahdetu u džudu? Znači, ne sjedinjenje, nego stvar, nije to, nije bilo, pa jest bilo. Nego stvari, sve što ti vidiš je šta? Allah dželešanu. Sve što ti vidiš, znači, okažiš, sad, mjesec, sunce, zemlja, do najgorije, do najpeksilnije stvari, tako da kažiš, pokažiš na uzbila, na izmet, to je Allah, da pokažiš, a čovjek kaže kad opći, zato kaže kod njega čovjek možda opći sa majkom, nije nikakav problem. Čovjek kad opći sa ženom, to Allah sa Allahom, sam sa sobom, radi tako dalje. Jeli? Tako dođe, tako mora biti, tako, ako je to tako, tako. Pa kaže, nije ovo kufr, sa kojim je došao, nije došao niko prije njega. I on kaže, alkoholna pića, to je maša, duhovna nekakva, jeli, piće, koga se napiješ fine vode sa izvora Bosne, tako. Fali nama danas alkohola u Sarajevu, u Zemci, u Bosni, u Evropi. Ne fali nam, tako? Previše. Ne fali nam. I ljudi ga piju, ali tako, bez granica. Pijana, kada god prođeš, onaj tetura se. Tetura se, ali tako. Tako da poslanik sam se spominje da će, jeli, umeti se raširiti ljudi koji ga halale, naziva drugim imenima, svakako da ga mnogo konzumiraju. Allah što nam sačuva nas i naše komšije, naše familije. Ono što poslanik sa vam spominje jeste prekidanje i raskidanje rodbinskih veza. Rodbinskih veza. Ili je to potaman kod nas? Fali li nam toga? Ne fali. Prođe možda mjesecima, možda da ne kažem godinama, da mnogi nisu vidjeli svoga. Ako je do Bajrama, možda i to nekad blizu. Prođe mnogo vremena kad ne čuješ svoje bližnje, ne vidiš svoje bližnje i tako dalje. Ljudi kada im se dočepali vlasti, šta bi oni radili? Činili nered na zemlji kidali rodbinske veze. Znači nam govori u Kur'anu, tako. Kada im se dočepali vlasti,
Prenosi to u hadisu. Hadis kod imama Ahmeda, od Abdullaha Amra, kaže, neće nastupiti sudnji dan, sve dok se ne pojavi ne mora. I spominje o druge stvari, kaže, i raskidanje rodinskih veza i loši komšinski odnosi. Ja tako. A u drugom hadisu kod Tabranija kaže, neće nastupiti sudnji dan, ili od preznaka sudnjeg dana su, kaže, kidanje rodbinski veza. Kaže, kada je Allah Dželešanu stvorio stvorenja, ustala je rodbinska veza, pa kaže, je li ovo utočište oni koji kidaju rodbinske veze, ili koji to žele rodbinske veze? Pa kaže, jeste. Kaže Allah Dželešanu njoj, je li ovo, da li ćeš biti zadovoljna da spojim one koji spajaju rodbinske veze, a da rastavim one koji ih kidaju? Pa kaže rodbinske veze, rekle su, Allah što nam kaže, ima to tebi. Znači, kaže, svakako hoćemo, jel, kaže, to tebi pripada. Pa kaže poslanik sa sve, pa kao, ako hoćete, proučite ajet, ja nalazim, spominju poslanik sa ajet, kaže, zar vi ne biste pravili venere na zemlji kada se dočepali vlasti, da ne biste kidali rodbinske veze, jel tako? I kaže, neće unići u džennet onaj koji kida rodbinske veze, hadis kod imama Muslima. Ja ne znam da vidite kako Arapi, jel? Ja spominjem konkretno, jel, gdje sam bio u Rijadu i u Saudijskoj Arabiji, i inače se to zadržalo dobro kod Arapa, jel? Malo još bolje kod Turaka, međutim što više idemo prema zapadu, sve je to gori. Nekada njihova plemenska, kakva je ona privrženost, ljubav jedni prema drugi, nije ni dobra, jer će zbog nečega obične stvari, plemenske te, jeli, ona veze, napraviti probleme. A nekada je dobra, jel tako? Kada, primjera, bude sad Bajram, ramazanski, ne smije ni jedan Smajlović ili Drvišić ili Husić, jel tako, koji ima i kojski vezi u Bosni i Hercegovini, svi moraju da dođu da se sastoji na jedno mjesto kada je Bajram. Znači, imaju godišnju jedan susret kada ta je njihova jedna pleme ili njihova porodica iz plemena veća, tako, svi moraju dođu, svi moraju da se vidi. I veliko i malo, i jedna koja je daleko i koja je blizu. Ne smije niko izostati. Ne, u smislu, ne smije da će njega neko udati, nego tako je to u edebu njihovu, ponašanju njihovu. I onda kaže, kad ti primjera uđeš, nije dođe 1000. Imaju oni tamo izletišta, imaju baš i tako dalje. Sad imaju velike sale. Služe nije 1000. I kada tačno se zna ko je od koga stari, ko je već. Znači, ako dođu dvojica, neđe su oni od Amidžića, Dajžića tamo, ko zna. Možda se oni nisu vidi osmigodišnji, nije bitno. Ali ovaj je stari, on je ga 5 minuta. Znači, ićemo na ovi. Nešto bližnje, ne 5 dana je mnogo. Stari je 5 minuta. Znači, kad kaže, kad sjedna je djeda tamo glavni, ovaj što je stari 5 minuta, ovaj mlađi nikad prije njega neće sjest, niti nešto učiniti mu. Toliko on drži do tada, toliko poštujem drugi. Međutim, kod nas. Jel tako? I tako svi se oni moraju, jel tako, susreti. Onda koji su bliži, oni, babo i sinovi i tako dalje, ja međutim, oni se susreću sedmično ili mjesečno. I uvijek su zajedni. Možda neka nije dobro, to je sa te strane kao pitanje plemena, jel tako, kada su pitanje porodice, to je kod njih izraženo i to je na nivou. Ima nekada kad pređu granice, priča nama priča nam jedan profesor, Egipćanin. Kaže, onako mi u razgovoru gdje sam bio, kaže, predavao sam u Jemenu. Arapski jezik, jel? I kaže, jedva sam živio u glavu. Što? Kaže, predavao sam jednom plemenu. A isto jedan drugi Egipćanin, kaže, predavao je u drugom plemenu. Različitom tamo, ne znam nijakoj mjesto. Kaže, i ovi iz ovog plemena gdje sam ja predavao, kaže, ubili su onog tamo, prosto nešto bilo između njih, ali jel, uvijek ono, nisu da tamo nosi konja iz pretkuće zavezan, tank, magarac, tako dalje, zajedno. Gori po njim brdima, puške imaju, to se novo za hanđar i tako dalje, to je, ko će to stići tamo.
I kaže, ubili su ovog profesora, kaže, ova moje ubili su nam profesora Gipćanina. I kažu oni ovom plemenu, i mi ćemo ubiti vašeg profesora Gipćanina. Što mene ubiti, šta sam ja kriv? Profesor za profesora i ništa, tebi glava. Jedna sam ja kad je pobjegao. Jedna sam ja pobjegao. Pa dole kako? Nekad se prijeđe granica kada je u pitanju ova rodbinska veza, ali tako, hajde kaže, tražite obice, ne, kaže. I jedva sam, ja mi kaže, živio sam, ali kaže, ako mi kad nađu, nema me niće. Ono što poslanik sam se spominje, jeste podmlađivanje starih. Znači, bit će stari pa će se šta? Podmladiti. Ne u pravom smislu, ali tako, da ima 50 pa će spasti na 30 godina, kako to moglo, ha? Neo kaže, jeli, kad je u pitanju farbanje, boje i mijenjanje, izgleda, jel tako? Ima Ahmed bilježi od Ibn Abbasa da kaže, pred sudnji dan ili pred kraj ovog svijeta, ljudi će se bojiti u crno kao peligani. Kako se zove? Peligan, jel? Pelikani. Pelikan, ona nešto ona... Ptica. Jest. Znate kakva je ona... Slična ono, ne znam. Labuda, ali ima... Ima onaj crno po sredini, tako i kada štiri krila, ona krila su sa strane crna, jel tako? Bojite crno kao pelikani. Kaže, a neće osjetiti miris dženneta. Neće osjetiti miris dženneta. Kad došao na Meka, doveden je otac Ebu Bekra, Ebu Kuhafe, jel tako, pa je bio sam sjed, pa kada je poslani, sallallahu alejhi ve sellem, ofarbajte ovog starca, ali izbjegavajte crnu boju, izbjegavajte crnu boju. Pa kada je pitan, jeli, ljudi ili obriju dio brade, jel tako, pa na njegovom licu izgleda na linija, možda kod nas nije baš toliko, ali primjer kod ona pa je mnogo, znači sve obrije, samo ostane ovaj dio ovdje. Tako kada ga pogledaš kao pelikan, jel ima onaj crno preko svoga lica. Zato kaže, jel crno treba izbjegavati. Dođe mašla, osjedio sav, prva se crno, prosi neku mladu, na mjesto 50, 60, on misli da ima 30. I onda ljudi mijenjaju svoj izgled kao da se oni šta pod mladu. Ima li kona da svi farbuju crno? Ha? Imaju. Zbog čega? Znači ona tamo žuta nekakva, ne znam nije kakva izgleda, razumiješ? I na sofaru od crno. Kad jedi? Okupaš je prvi put, sve spani sa njih, ha šta je ovo sada? Jel' tako? Međutim, pitanje kad pitanju starci, kad pitanju starci, jel' tako, mijenjanje, ne znam, na kosu možda crno i ne znam, šta se već, sad sad muškarci šminkaj, prije se samo možda žene crta, sad šminkaj, obroje se, redi, farba se, tako da tjerava se, pa ljudi se, kao da se oni šta, kao da se podmladi. Ali znaš, on najbolji, ima oni, brade kažu 5-6, znači ili 5 prstiju ili 6 prstiju ima. Jeli, ako fati bradu, nije odan, nego u stvari misli se s gornje strane, dozvoljno krat brad, jest, ali s ove strane. Ne mislimo na to, ako može i nekako dole, ali s ove gore ne može nikako strane. Pa mu ostane 5-6 ovako malo. O pelikan, jel? Ovo sam najbolji znam. Pelikan, ha? Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste velika škrtost. Velika škrtost. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od predznaka sudnje dana jeste pojava velike škrtosti. Pojava velike škrtosti. Buharija bilježi, hadis kaže, vrijeme će prolaziti veoma brzo. Kaže, bit će manje posla. I na sve to doći će velika škrtost. Kaže, stvar će postajati sve teži, a ljudi sve škrtiji. A od iskoj kod muslima kaže, čuvajte se škrtosti, jer on
uništi oni koji su bili prije vas. Čuvajte se škrtosti, jer je on uništi oni koji su bili prije vas. Navela ih je škrtost na krvoproliće i sebi su dozvolili svoju rodbinu. Sebi su dozvolili svoju rodbinu. Osmislim šuh. Nešto je, znači, kad kažem prilaka škrtost, nije to baš samo ono da ne da 5 maraka, ne da ni marki. Nego više od toga. Ima više škrtosti od toga. Znači, ne dam nikako, ne dam marki. Ima više, veće škrtosti od toga. Ideš ti neđe kroz Novi Grad, kažeš, dobro dan, zvijete samo, zvijete opština gdje je. Ona tamo iza, samo ti ne znaš, ima dosta onih grada, oni vladni. Ti ne znam. On ne može da kaže, evo, samo prijeđi za ovaj semafor, pa ićeš lijevu ulicu, ona ne znam, nijekako. Ni to ne može tebi da kaže, toliko je on škrt. Toliko je on škrt da ni to ti ne može kazati. Evo je sad, zjadem tako, ovo, ne ono da samo ne dam, nego neću ni kazati ništa, toliko mi je sve mrsko da ti kaže. Jel' tako? Pogledajte kako škrto, znači ljudi, što kaže poslani su za vrijeme će prolaziti brzo, bit će problema mnogo, manje će biti posla, a ljudi će biti škrtiji. Fali li nam isto od toga? I vrijeme brzo, evo 300-400 hiljada birov, a? Postoje samo da vidiš ko će dati marku. Ne da ljudi ni zašto. Pažem se smilo onome ko? Ko daj, ko puni, jel pa oni kutije. Ali općenito kažemo da je šta? Skrto zavladala, kao kod nas, tako na drugim mjestima. Kao kod nas, tako na drugim mjestima. Koliko ima danas milijardera u svijetu? Kad je možda izvojili samo 2,5% po zekat. Pa da kažemo da jedni jel koji nisu, koji ne kaže za sebe da su muslimani, sami su sebi krivi što neće da budu muslimani. Jel tako? Šarijat naš i naša terminologija kaže oni nisu ne muslimani nekako nisu ni muslimani. Pa dobro, šta su? Znači, ovo je ovo bijelo, ne, nije ovo bijelo. A drug, šta je? Ne treba nam taj odgovor, treba nam kažeš ne, on je nevjernik. Jel tako? E i oni trebaju da dam 2,5%, ne, ili 5%. Nije bitno, jel tako? Bilo danas bilo, ljudi umiru danas od gladi. Znači, ljudi umire čovjek od gladi, a ova ima milijarde. Znači, nije bitno i da je on izvadio zekat, a možda ne može da podmiri zato što drugi nisu izvadili zekat, ali što on stavio taj miza nekako. Uvijek je to išlo jedan prema jedan. Bogataš jedan koji izvadi možda može stotinu drugih podmiriti, oni miskina, ali tako. Međutim, povijem što sad ima stotne hiljada miskina, a jedan, dva izvade zekat. I onda nije to stavljeno tako ono da bude isto tamo i ovamo. Imamo oni koji su plaho bogati, imamo oni koji su plaho siromaš, nije se napravila ta sredina. I onda što očekivati? Da nas u propasti, ko što je propastila prije nas. Ubijali se jedni druge, ohalavali sebi svoje najbliži. Jel' tako? Želili su sestra, želili su majke, kćeri svoje i tako dalje. I onda je, svakako da je li kada pitan, takva situacija, da će daš ono da neku kaznu, je li bilo da je to zemljotresno, bilo da je to ratoma, bilo da neko, bilo čime drugi. A molim me, Anđeš, da nas sačuva koje škrtosti, pohlepe, da nas uputi napravi put, da obude dokaz za nas, a ne protiv nas kad se sretnemo sa Allahom subhanahu wa ta'ala, a neće biti od koristi mi je tako i djeca. Zakum Allah. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم